Na obroncima Trbevića na današnji dan 30. maja 1993. godine poginulo je 29, ranjena su 64 pripadnika 1. brdske brigade Stari grad u borbi za oslobođenje Trbevića s kojeg je agresor bombardovao Sarajevo. U organizaciji Udruženja boraca 115. brigada Stari grad danas je na Šehidskom mezarju Kovači i mezaru prvog predsjednika Predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića obilježena 31. godišnjica ove bitke. Učenjem fatihe i polaganjem cvijeća, pripadnici Udruženja boraca 115. brigade Stari grad, saborci i porodice poginulih odali su počast borcima ove brigade koji su položili živote u akciji na Trbeviću. Ono što je ostalo na kraju jeste sjećanje i poštovanje prema onima zahvaljujući kojima danas živimo u miru. Zaboravljamo da su centralni dijelovi, znači Starog grada i opštine centar, bili odgovornost 1. brdske i 15. motorizovane brigade. To je linija od 12,5 km gdje je u toku borbi poginulo 726 šehida i preko 1000 ranjenih. To je najveća cijena koju smo platili branjeći jednostavno grad od Kozije Ćuprije do Jevrejskog groblja i Zemaljskog muzeja. Žrtva svih šehida koji su izgubili živote, ističu prisutni, nije uzaludna, jer prvi put agresor koji je napao Sarajevo nije uspio u svojim nakanama, te je napomenuto da nikada ne smijemo zaboraviti herojstvo ovih ljudi koji su voljeli svoj grad i državu više od sebe. 30. maj je inače generalno jedan od najtežih dana u opsadi Sarajeva. Dan u kojem su pripadnici 1. brdske brigade u jednom od pokušaja dejstva na srpske linije na Trbeviću pokušali da skinu okove sa grada Sarajeva i da stanovnicima, posebno opštine Stari grad, omoguće koliko toliko lakši život, mogućnost da se mogu slobodno kretati. Ovo je period, priča Memić, između 2 juna, onog 92. kada je bio pokušaj prve blokade grada i juna 95. kada je to posljednji put pokušano. Između ova 2 juna je 6 velikih datuma u kojima su se dešavali napadi na Trbević, a 30. maj 93. je srce te priče. Hrabrost i otpor naših boraca u to vrijeme bili su na visokom nivou. Niko nije dozvoljavao da grad padne. Mi smo morali u svakom trenutku neprijatelju pokazati da branimo ovaj grad. Oni su bili na ovim kotama koje je najvjerovatnije njima JNA obezbijedila, odakle je najbolje pokrivati i držati. Mi nismo mogli više biti stajati u podnožju i trpiti to granatiranje i svakodnevne snajperske pucnjave. Posebna činjenica vezana za Trbević jeste da u godinama koje su slijedile nakon te bitke, tijelo njihovog saborca Nurage Hodžića nikada nije pronađeno. U proteklom periodu se ističu dosta radilo. Locirala su se mjesta gdje bi mogao biti, te se nadaju da će u skorijoj budućnosti pronaći i ovog borca koji je život izgubio na planini iznad Sarajeva, braneći svoj grad.